dobitnik godišnje nagrade Kosta Mirosavljević za uspešno poslovanje, postignute rezultate u oblasti poljoprivrede za 2022. godinu je kompanija MK Agriculture iz Novog Sada. MK Agriculture, koji posluje u okviru MK grupe, kao jedan od agrarnih regionalnih lidera, kontinuirano investira u nove tehnologije radi poboljšanja procesa proizvodnje i plasiranja novih proizvoda, te i naša prisutnost na tržištu u konstantnom porastu. Na potrebe postizanja što veće efikasnosti uz što manje ljudske napore u prethodnim godinama, MK Grupa je odgovorila ulaganjem u digitalizaciju mehanizacije i priključne mašine velikih radnih zahvata. Imamo viziju ostvarenja maksimalnog profita po jedinici površine. Fabrika za preradu povrća Flora prepoznata je kao fabrika velikog potencijala, a od kada je postala deo MK Grupe, svakodnevnim radom i ulaganjem stvorena je moderna fabrika. Kapacitet fabrike je znatno povećan, te sada godišnji kapacitet prerade iznosi preko 12.000 tona povrća. Jabuke iz Agrounije izvoze se u preko 25 zemalja na 3 kontinenta, što je 15.000 tona robe godišnje. I u voćarstvu pokazuju kako idu u korak sa vremenom i tehnologijom, ulaganjem preko 4 miliona evra u najmoderniju opremu za kalibraciju i pakovanje jabuke i antifrost sistem. Najfarmi krava u Bečeju imaju ukupno 1990 grla. Najznačajnija investicija predstavlja prošlogodišnja kupovina sistema za automatsku mužu, što omogućava postizanje izuzetnih proizvodnih rezultata, te je tako godišnja proizvodnja mleka trenutno 10 miliona litara. Izuzetna nam je čast i zadovoljstvo što ove godine MK Agriculture proglašen za najuspešnije prirodno društvo u oblasti poljoprivrede. Izražavam svoju zahvalnost na činjenici da je Privredna komora Vojvodine primetila naša ostvarenja i prepoznala trud i vrednosti koje delimo. Ova nagrada biće nam dodatni podstrek da kontinuirano održavamo poziciju lidera kroz buduća ulaganja i da idemo u korak sa svetskim trendovima investirajući u najsavremeniju opremu.